بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اقتفى أثرهم واتبع هديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن ينائب الأوبوت إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Ovaj Kur'an doista upućuje onome što je najbolje. Ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Oni su, kaže Allah uzvišeni o poslanicima, oni koji su bili na Allahovoj uputi, pa njih ti slijedi. Govori se našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a sve ono što je naređeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, naređeno je njegovim sledbenicima da izvrše koliko mogu. Pa jedna od najvažnijih stvari, jedna od najvećih stvari na koju upućuje Kur'an jeste kako da se ljudi odnose prema Allahovim poslanicima i njihovim vjerovjesnicima. Ono što je Allah uputio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da radi, uputa je onima mimo njega. Ne bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdržao u svojoj misiji, niti bi se strpio do kraja svoje misije da mu Allah nije dao primjere poslanika prije njega koji su se strpili. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada su ga uznemiravali mušrici, mnogobožci, na Bedru i na drugim prilikama, kada mu je došao onaj čovjek pa mu rekao: o Muhammede, budi pravedan, boj se Allaha i budi pravedan, pa mu kažu: Allahu poslaniće, daj da mi to riješimo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Musa alejhi selam je uznemiravan više od ovoga, pa se strpio. Pa je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem Musa alejhi selam bio uzor u tome kako da se strpi sa neukim ljudima, kako da se strpi sa bedevijama, beduinima, nomadima u njihovom ponašanju prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio izdignut na ljudi osim zbog njegove poslanice. Ono sa čim je odabran Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nad ostalim ljudima i svi poslanici jeste njegova poslanica. Kaže uzvišeni gospodar: Kul innama ana basharun mithlukum. Reci: ja sam čovjek jedan poput vas, isti kao vi. Šta me to izdvaja? Kaže: juha ilej, meni se objavljuje. Pa je poslanik i drugi poslanici uzdignuti su, izdignuti, istaknuti u odnosu na ostale ljude zbog poslanici. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi Imam Ebu Davud u svom sunenu: tesme'une ve yusme'u minkum. Vi ćete slušati od mene i drugi će slušati od vas. Tesme'une ve yusme'u minkum ve yusme'u mimmen yasme'u minkum. I drugi će slušati od onih koji budu slušali od vas. Pa je ovo ono sa čim je Allah izdigo ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam na svim ostalim ummetima. A to je da oni koji su naslijedili znanje poslanika sallallahu alaihi wasallam, on njih će drugi slušati. I zato smo govorili i stalno govorimo o tome da je prednost u edebu, lijepom i učitivom ponašanju, bolja od toga da imaš nešto znanje. Mnogo bolja. Jer ako ne znaš da se ponašaš, to što ti imaš znanje, okači mačku o rep. To što si nešto čuo, pročito, vidio, mačku o rep. Ako ne znaš da se ponašaš, ako želiš da se pozivaš da slijediš poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ne radiš kako je radio poslanik alejhi salatu vesselam, niti radiš kao što su radili oni koji su njega slijedili, nemoj se pozivati da slijediš poslanika sallallahu alejhi vesselam. Bolje ti je da čutiš. Bolje ti je da čutiš. Mnogo bolje je da čutiš. I zato su rekli da je reket je u tome da imaš malo znanja, a da po njemu radiš. Nego da imaš mnogo znanja, da ne radiš po svom znanju. Malo znanja imaš, po njemu radiš, bolje je nego mnoštvo znanja.
To ne znači, ni pošto, da onaj koji ima manje znanja ne može znati nešto bolje od onoga koji ima više znanja. Ali ne smije se dopustiti niko od nas sam sebi da nema učitivosti prema drugima. Ne treba čovjek da bude neučitiv prema muslimanu drugom, a kamoli prema onome koji je učeniji od njega. I zato, kada su na Uhudu zakopavali ashabe, nakon bitke na Uhudu, šta je rekao poslanik a.s.? Pogledajte ko od njih više zna Kur'ana, pa mu dajte prednost u kaburu. Da se on prvi stavi. Ima prednost. Odlasku na onaj svijet. Ko zna više Kur'ana? A kamo li zna više i Kur'ana, i sunneta, i onoga što su rekli učenjaci? Ebu Davud bilježi u svom sunenu i Taberani u svom mu'đemu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Lejse minna men lem yujalla kebirana wa yarham sagirana wa ya'rif li alimina haqqahu." Nije od nas. Ne pripada nam. Onaj ko ne zna da da pravo našim starijima, nije samilostan prema našim učenima i ne zna pravo naše galima. Ne zna pravo. Kažu, prednost alima u odnosu na ove dvije kategorije jeste da oni ne bi znali da trebaju biti samilosti prema mlađima i da poštuju starije da nije alima. Ne znaju. Posebno ako nemaju kućnog odgoja. Ne znaju. I zato, mnogo je važno kad razgovaramo jedni s drugima da lijepo i učitivo razgovaramo, a kada razgovaramo s onima koji su učeniji od nas, da još ljepše razgovaramo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ittaqillaha haythuma kunt, boj se Allaha gdje god da si, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha." Nakon lošeg učini dobro djelo koje će izbrisati loše djelo. "Wa khaliqi an-nasa bi khuluqin hasan." S ljudima svim ponašaj se na najljepši način. Najljepšim ahlakom. To je sa svim ljudima. A kamoli sa onima koji nešto više od tebe znaju. Uzvišeni Allah u svojoj lijepoj knjizi spominje priče o poslanicima u kojima su nezaboravne i neizostavne pouke za sve ljude. Jer Allah je za Kur'an odabrao ono što je najljepše za ljude da bi ljudi to mogli čitati do sudnjeg dana i od toga izvlačiti pouke i po tome se obhoditi. Jedno od tih kazivanja jeste kazivanje o Musa'u alejhi selam, za koje kažu neki učenjaci kao da je Allah htio da samo o Musa'u alejhi selam govori. I uzvišeni Allah spomenuo je u suri Al-Kahf događaj Musa alejhi selam sa njegovim dječakom s kojim je bio na putovanju. Međutim, uzvišeni gospodar nije spomenuo razlog zbog čega je Musa išao na put sa svojim dječakom. To nam spominje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imam Buharija bilježi od Abdullaha ibn Abbasa radijallahu anhuma da je Abdullah ibn Abbas, prenoseći od Ubeja ibn Ka'ba, rekao: "Musa alejhi selam je jednog dana rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Musa alejhi selam je jednog dana stajao u svom narodu i držao im je vaz. Govorio im je lijepo." Kaže do te mjere da su zaplakale oči. Zaplakale su oči. Pa je nakon toga jedan čovjek pratio Musa alejhi ve sellem i uhvatio ga za ruku i kaže mu: "Ima li iko učeniji od tebe?" Kaže Musa alejhi selam: "Nema." Kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Pa mu je Allah objavio: Idi u to i to mjesto, naći ćeš moga roba koji je učeniji od tebe." Pa onda Musa alejhi selam, kao što znate, u suri Al-Kahf spomenuto je, krenuo sa svojim dječakom tražeći tog čovjeka. I uvom da je Musa alejhi selam vazio ljudima
držao im vaz, ono što će pokrenuti njihova srca, jeste isto ono što je radio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Abdullah ibn Mas'ud, kako bilježi imam Buharija, je svakog četvrtka dolazio ljudima i držao im vaz. Držao im vaz. Pa mu kažu, lijepo nam govoriš, zašto ne bi umjesto samo četvrtkom svaki dan nam ti govorio? Kaže, tako je radio sa nama Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, držao nam je vaz u četvrtak i nije htio da nam više govori jer se bojao da nam ne bude dosadan. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam bojao se da ashabima u nekim stvarima ne dosadi. Pa Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu je slijedio poslanika sallallahu alaihi wa sallam i nije svakog dana držao vaz ljudima. Dobro, kažu, kako onda u školama, medresama, na fakultetima, na halkama ima stalno predavanje, svaki dan po nekoliko predavanja. Razlika je između općenitog vaza za svakoga i predavanja, naučnog predavanja i halki za onoga koji intenzivno uči. Jer ako bi sve ovo znanje na to da bude jednom sedmično predavanje, ljudi bi ostarili, osjedili, ne bi naučili nijednu oblast iz islama. Nijednu oblast. I kao što je Musa a.s. držao dirljive govore, emotivne govore svojim drugovima, isto tako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam držao dirljive govore svojim ashabima. Pa je u poznatom hadisu onaj ashab rekao: "Va'adana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam mev'izatan vajilat minha l'kulub wa zarafat minha l'uyun." Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam vazio nam je, lijepo nam je govorio, tako da su srca osjetila strah, a oči se napunile suzama. Pa smo rekli, o Allahu poslaniče, kao da je ovo oproštajni govor. Pa daj nam neku oporuku. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Usikum bi takva Allah. Oporučujem vam bogobojaznost. Wa sam'a wa ta'a wa in ta'amara alaykum 'abd." I da budete poslušni i pokorni, pa makar vama bio nadređen rob. Poslije mene ćete vidjeti mnoga razilaženja. Poslije mene vidjet ćete mnoga razilaženja. Pa se čvrsto držite mog sunneta i sunneta mojih nasljednika, namjesnika. Čvrsto ih se držite i čuvajte se novina u vjerovanju. Novina u vjeri. Musa a.s. kada je krenuo sa svojim dječakom i sa poteškoćama koje je imao na svom putu, stigao je do mjesta koje mu je opisano na kojem treba naći čovjeka od kojeg treba da uči. Kaže uzvišeni Allah: "Fawajada 'abdan min 'ibadina ataynahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma." Pa su njih dvojica našli jednog našeg roba kojem smo mi milost od nas dali, milost našu dali. فَوَجَدَ عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا, i kojeg smo podučili znanju. قَالَ لَهُ مُوسَى, reče mu Musa: هَلْ أَتَّبِعُكَ عَلَىٰ أَنْ تُعَلِّمَنِي مِمَّا عُلِّمْتَ رُشْدًا, hoću li te slijediti da od tebe naučim ono čemu se podučen? Hoću li te slijediti da od tebe naučim ono čemu si podučen ti? I ovo je kuranska osnova za postavljanje pitanja učenim ljudima. Onaj ko se poziva da slijedi Kur'an i sunnet, ne slijedi ove kuranske osnove,
to ostaje na nivou da on poziva se, a ne radi po Kur'anu i sunnetu. Pogledaj ovo. Ova dva ajeta, Allah Želešanu je postavio pravila kako da postavljaš pitanje. Musa a.s. prvo šta je uradio? Kada je išao tražiti znanje, išao je o svom trošku. Nikomu nije platio da on ide tražiti znanje kod Hidra. Nikomu nije dao imetak, niti on tražio od koga imetak. O svom trošku. Zatim, Musa a.s. ne ide sam, nego vodi sa sobom dječaka. Još nekoga ko sa njim može da nauči. Kada je prevalio put, umoran i iscrpljen, Musa a.s. nalazi tog čovjeka. Nalazi ga sa svojim dječakom. I kaže mu, hel, mogu li, et tebi oke, da tebe slijedim, mimma ulim te rušta. I saznam dio onoga čemu si podučen. Mogu li da te slijedim i da od tebe saznam dio onoga čemu si ti podučen? Prvo, Musa a.s. je na najljepši način postavio pitanje. Drugo, Musa a.s. je učeniji od Hidra a.s. Učeniji. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا Allah je sa Musaom razgovarao. Musa je od Ulul Azm, od pet odabranih poslanika. Nije došao i rekao, stani, znaš ti ko sam ja? Jesi ti čuo za mene? Ja sam došao da učim od tebe. I sad ti trebaš meni da odgovara sve što ti ja pitam. Ne. Musa a.s. pita, mogu li da te slijedim? I nije mu rekao, mogu li da te pitam? Jer nije učtivo da dođeš nekome i samo postavljaš pitanje, a ono što on radi, okačiš mačku o rep, tebi to ništa ne vrijedi. Zato mi smo rekli da su učeni ljudi oni koji imaju znanje, koji su sticali znanje, koji se ponašaju kao oni kod kojih su sticali znanje, a ne svako jako. I koji prenose znanje na sličan način kako su prenosili oni prije njih. To je tradicija sticanja i širenja znanja, odnosno sticanja nauke i podučavanja. Mogu li te slijediti? Jer slijedjenje podrazumijeva ne samo da saznaš neke stvari, nego da naučiš ponašanje. Koje je važnije od toga da saznaš podatke, da saznaš nauku. I zato se prenosi da je Nafija, učenik, štićenik Abdullah ibn Omera, bio sa Abdullahom ibn Omerom na putovanju. Kaže, nije mi od znanja ništa govorio. Ništa mu od znanja nije govorio Abdullah ibn Omer. Zašto mu nije govorio ništa od znanja? Zato što ponašanje trebaš da naučiš, da gledaš kako se neko ponaša i da se ti tako ponašaš. Evo ove knjige koje vidite. To je znanje. To je sve znanje. Ali može li ti to znanje pokazati kako da se ponašaš? I zato je ogromna razlika između ljudi, ogromna je razlika između ljudi koji su učili kod učenjaka i gledali kako se učenjaci ponašaju, ne samo na predavanju, nego i mimo predavanja. Kako se ponašaš sa džahilom, kako se ponašaš sa onim koji je učeniji od tebe, kako se ponašaš sa svojim kolegom, kako se ponašaš sa svojom porodicom, kako se ponašaš dok kupuješ i prodaješ, kako se ponašaš sa onima koji su tvoji neprijatelji. Naučiti ili smatrati da je sjedenje kod učenjaka samo slušati predavanje, pa to je otkidanje jednog dijela iz cjeline gdje ti ne možeš dobiti potpunu sliku o tome kako se slijedi znanje. I zato Musa a.s. kaže, hoće li te slijediti? A ne kaže, došao sam kod tebe da učim. Hel et tebi uke ala
Antu alimani mimma ulimte rušta. Mogu li te slijediti da naučim dio onoga čemu si podučen? Ne svemu čemu si podučen. To je bahato. To nije lijepo. To je prepotentno. Nego da naučim dio čemu si ti podučen. I nije rekao onome što ti znaš, nego onome čemu si podučen, to jest dio onoga čemu te je podučio uzvišeni Allah. Dio onoga čemu te je podučio uzvišeni Allah. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je Musa alejhi selam rekao onom čovjeku koji ga je pitao ima li neko učeniji od tebe, kada je Musa rekao nema, Allah ga je ukorio, Musa alejhi selam, i rekao mu da ide i traži znanje kod Hidra alejhi selam. Ti pogledaj šta je poniznost. Kažu, primjer poniznosti je kao primjer jedne doline. Primjer poniznosti u znanju je kao primjer jedne doline. Što se više poniziš, to više u tu dolinu može da uđe znanja. Kao što u dolinu koja je dublja može više da se skupi vode. A mi smo spominjali hadis kojim poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori primjer mene i onoga sa čime je Allah poslao je kao primjer obilne kiše. Pa je spomenuo tri primjera poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znanje je jedan jedna riznica čiji je ključ postavljanje pitanja. Iz spomenuta dva ajeta iz hadisa i ovog hadisa kojeg smo spomenuli, Musa alejhi selam, učenjaci navode dosta pouka. Pa kažu, prva je lijepa namjera. Budući da je Musa alejhi selam slijedio Allahu dželešanu uputu, a zatim poniznost kao što smo spomenuli, a zatim priznavanje potrebe za znanjem. Musa a.s. kad je došao Hidru a.s. priznao je potrebu za znanjem. Ako ne priznaješ potrebu za znanjem i smatraš da si učen, ne trebaš ni sebe ni drugog opterećavati tako što ćeš mu pretvarati se da ti njega cijeniš i da želiš od njega da nešto naučiš. Suvišno je to. To je sasvim suvišno. Nego ako želiš da naučiš, onda kad hoćeš da naučiš, treba da pokažeš da ti imaš potrebu za tim. A ne kao što neko radi, on ne pokazuje da ima potrebu za znanjem, nego potrebu za dokazivanje. Priznavanje potrebe ne samo za znanjem i učenjem, nego za onim kod koga ćeš naučiti. Zatim, u ovom primjeru Musa a.s. je primjer odlaska na put radi sticanja znanja. Koliko je dana putovao Musa a.s. da bi nešto naučio? I kolike je muke na tom putu imao. U tome je primjer za onoga koji živi daleko od mjesta ili džamije u kojem ima predavanje, pa mu je teško da pruži svoju nogu ili da upali auto ili sjedne na autobus da nešto nauči. Zatim, učtivo postavljanje pitanja, preciznost i sažetost pitanja.
U 8 riječi je Musa alejhi selam postavio pitanje. Hel, mogu li? Ettebi'uk, da te slijedim, kod nas su tri riječi na arapskom jedna. Ala, da. En tu'allimeni, dvije riječi, da me podučiš. Mimma, dio, dje, onome ili dijelu onoga, olimte, čemu si ti podužen, rušta, od znanja. Pa i ovo mi, kako kažu učenjaci, 8 riječi, sažetost pitanja sa kojim je Musa alejhi selam pokazao svoju bistrinu i učtivost. I zato kada se postavlja pitanje, postavlja se precizno, koncizno i sažeto. Zatim, traženje znanja koje je Allah objavio. Ne bilo kojeg znanja. Musa alejhi selam je rekao da te poduči, da te slijedim, mogu li da te slijedim, da naučim dio onoga čemu si podučen, što ti je Allah dao da znaš. Ne bilo kojeg znanja. Zatim, učenje licem u lice. Musa alejhi selam je mogao napisati pismo i poslati po nekome pismo i tražiti odgovore. Međutim, nije to sunnet poslanika, praksa poslanika, niti praksa našeg poslanika, niti učenjaka, nego licem u lice. Uživo. I zato stalno spominjemo da veliki problem kod muslimana jeste zbog toga što se stalno s vremena na vrijeme pojavljuju učenjaci koji su gro većinu svog znanja uzeli iz knjiga, kao što je problem kod obladine koji većinu svog znanja uzima čitajući ili gledajući nešto na internetu. Nema se licem u lice. Kažemo, da je koliko znaš sura? No, nemoj me to pitati. Koliko znaš hadisa? Da. Dobro, ako te budemo zakupavali s još jednim čovjekom u kabur, kako ćemo znati kome ćemo dati prednost? Znalo se za vrijeme ashaba radijallahu anhum, ko zna više Kur'ana, a ko zna manje Kur'ana. Nije to bila nikakva tajna. I zato kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao ko je danas osvanuo da posti, kaže Ebu Bekr, ja. Nije krio. Zašto bi krio? On je postio, iskreno ima Allaha. I za post mu ne zna niko osim Allaha. Ali kad ga je pitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odgovorio je ja. Ko je klanjao danas ženazu? Ebu Bekr, ja. Ko je nahranio siromaha? Ebu Bekr, ja. Ko je posjetio bolesnika? Ebu Bekr, ja. Neće se spojiti ove četiri stvari, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kod jednog čovjeka u jednom danu, da ga Allah neće uvesti u džennet. Kad mu je došao onaj čovjek, odnosno ona žena, pa je rekla Allahov poslaniče, ja sebe poklanjam tebi da me oženiš. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podigao pogled, okrenuo se od nje, pa su ashabi radijallahu anhum vidjeli da on ne želi da je oženi. Kaže mu onaj ashab, Allahov poslaniče, ako ti nemaš potrebu da se oženiš, kaže, ja imam, oženi me. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nađi nešto za mehr, vjenčani dar, sa čim te ja mogu oženiti. Kaže, ja nemam ništa. Kaže, idi nađi pa makar prsten od gvožđa. Pa je otišao, vratio se, kaže, Allah poslaniče, nemam ništa osim ovaj ogrtač da dam, da podijelim sa ženom. Kaže, ako ga daš njoj, nemaš se ti sa čim obući. A ako je daš dio, ni ona se sa tim ne može odjenuti. Pa kaže, šta znaš od Kur'ana? Kaže mu, o Allahu poslaniče, znam toliko tu i tu suru. Kaže, oženit ću te sa njom da je podučiš Kur'anu ono što ti znaš. Zatim, u ova dva ajeta, je druženje sa učenim ljudima. Druženje. Zatim, tu je druženje sa drugima koji se bave naukom. Jer je Musa a.s. poveo sa sobom dječaka Joshua ibn, kažu da je to bio Joshua. I zato, kada je u pitanju sticanje nauke, kada je u pitanju
razgovor sa ljudima općenito, ali naročito kada je u pitanju sticanje nauke, moramo znati kako da se postavljamo kada se radi o naučnom predavanju, kada se radi o sticanju nauke, kada se radi o prenošenju znanja. Nije od edeba, kada nije počeo ders, kada nije počelo predavanje, da se priča o svakakvim stvarima, tako da te onaj koji drži predavanje čuje. Nije to od edeba. Jer onaj koji je došao da održi predavanje, nije došao možda tebe da sluša. On će slušati tebe iz učitivosti, a ne zato što je on došao tebe da sluša. Prenosi se od Vehla ibn Nebiha, Sulejmana ibn Jesara i Hasan al-Basrija, rahmetullahi alejhim, da su rekli, lijepo postavljeno pitanje je pola znanja. Lijepo postavljeno pitanje je pola znanja. Imam Zuhri je rekao, ovo znanje je riznica, čiji ključ je pitanje. Postavljanje pitanja je pokazatelj koliko je neko ambiciozan. Odraz je njegove etike, njegovog edeba i odraz je njegovog naučnog nivoa. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu kaže, niko mi nije postavio pitanje, a da nisam znao da li je fekih ili nije fekih. Da li ima znanja ili nema znanja. Odmah vidiš ti po pitanju. Došao je čovjek Zaid ibn Eslemu i postavio mu pitanje, pa se zapetljao kad je postavio pitanje. Zaid ibn Eslemu kaže, idi, nauči kako da postavljaš pitanje, pa onda dođi i pitaj. Idi, nauči da postavljaš pitanje, pa onda dođi i pitaj. Kao što bilježi Hatib al-Baghdadi u svojoj knjizi Džamiju li ahlaki ravi. Što se tiče ambicioznosti, prenosi se da je Sufjan al-Thauri jedne prilike došao u Askalan, mjesto u Palestini. Ostao je u tom mjestu 3 dana, a da mu za ta 3 dana niko nije postavio nikakvo naučno pitanje. Onda je on rekao onome što je bio sa njim, spremi mi jahalicu, ja napuštam ovo mjesto. Ovo mjesto je mjesto u kojem znanje umire. Nema ambicioznih ljudi. Sve im jasno. I zato se prenosi od Šabija i od drugih. Da su rekli, početak znanja, na početku ljudi koji uče, početak znanja je oholost. Kako početak znanja je oholost? Onaj koji mjesečno malo nauči, on misli da sve zna. To je početak znanja. I ako si negdje tu, namisliš da dosta toga znaš, onda čuvaj se da nije to ovo što je rekao Šabi. Kaže, zatim, poslije toga dolazi poniznost. Drugi stepen u znanju je poniznost. A treći stepen u znanju, kaže, to je da čovjek shvati koliko on ništa ne zna. I pogledaj razlike između prvog stepena oholosti i zadnjeg stepena. I zato, kada primijetiš kod nekoga koji je u svom govoru osoran prema ljudima, općenito, a i prema učenim, onda znaš da je on iskušan bolešću oholosti, bez obzira što on ima malo znanja pri sebi. To mu ne opravdava, nikakvo opravdanje. Rekli smo da znanje, osnova znanja je poniznost i što više stiče znanja, to si ponizni. A ne što više znaš, to si oholi. I zato najviši koji je bio ponizan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I stalno to spominjemo. Zbog čega spominjemo? Zbog toga da ne dođeš nikad sa nekim svojim bratom muslimanom
I da ti kažeš ja bolje znam od tebe. Iako možda bolje znaš. Prenosi se da je Abdullah ibn Mubarek otišao u neko mjesto. I kaže mu u tom mjestu ima jedan čovjek pobožan. Učen. Primaju mu se dove. Trebao bi ga zijariti. Abdullah ibn Mubarek kaže, hajde da vidimo tog čovjeka. Hajeli insan, ode kod njega. Ovaj se nije osvrnuo na njega. Nije se osvrnuo na Abdullah ibn Mubarek. Abdullah ibn Mubarek izađe. Ide svojim putem. Ja sam došao da upoznam hajeli insana. Nisam došao da gledam nekoga ko sliku. Izašao je Abdullah ibn Mubarek i onda on kaže, znaš ko je dolazio kod tebe? Kaže, ko je dolazio? Kaže, pa Abdullah ibn Mubarek. Abdullah ibn Mubarek, i onda on ide za njim, traži ga, gdje je Abdullah ibn Mubarek. Kaže mu, izvini, nisam znao da si ti. Kaže mu, slušaj, nemoj nikad izaći iz svoje kuće. Nikad izaći iz svoje kuće. A da ne pomisliš da je svaki insan bolji od tebe. Ovo je pobožan. Znam kad čovjek nije pobožan. Pa se još ozoholi. Smatra da je bolji i da mu nema niko ravan do Jadranskog mora. I zato možemo podijeliti ovu etiku postavljanja pitanja na važnost ili stvari koje treba čovjek imati na umu prije samog postavljanja pitanja. Tokom postavljanja pitanja i nakon što postavi pitanje. Jedan dječak rodio se 1937. godine na jugu Turske. I njegovi roditelji, muslimani, željeli su da njihovo dijete nauči Kur'an, da nauči propise vjere, da čuva namaz, da čuva lijepo ponašanje islamsko. I onda su ga podučavali. Otac ga je podučavao kur'anskim surama, ovim kratkim kur'anskim surama. Međutim, jedne prilike kaže on, babo, šta znači ta sura? Kaže, Boga mi sine, ne znam. Kaže, kako babo ne znaš? Kaže, ne znam, sine, trebaš da odeš kod imama, kod hođe i da pitaš hođu. I on kaže, kod hođe, kad dođe, kaže, hođa, šta znači ova sura? Kaže, ta sura govori o tom i tom. Kaže, šta znači ovaj ajet? Kaže, toliko ja ne znam. Kaže, to moraš da odeš u grad da pitaš glavnog hođu, glavnog šeha. I on ode u grad, kad je našao priliku, i postavi pitanje. Kažem, ovaj, ne znam, zato moraš otići u Istanbul da pitaš. To zna velika ulema. I onda je jedne prilike na svom putovanju došao u Istanbul i tražio da mu neko odgovori na ova njegova pitanja. Jel, tu je malo prošle godina umeđu vremenu. Kad je došao i postavio pitanja učenim ljudima, vidi jedan od tih učenih da kod njega ima ambicije da želi da zna. Kaže, sinku moj, ti ako hoćeš lijepo da razumiješ Kur'an, moraš učiti arapski jezik. A ako hoćeš lijepo arapski jezik da naučiš, moraš otići kod Arapa. Da naučiš arapski jezik tečno, čisto, ispravno, lijepo. Pa je on traži od svog oca da ga nekako kod Arapa uputi da uči kod njih arapski jezik. I onda otac mu je to omogućio i on je učio arapski jezik, pa je onda dobro naučio arapski jezik, bolje nego Arapi. Pa je onda otišao u Damask, iz Damaska u Kairo, gdje je magistrirao i doktorirao. Nakon toga, toliko je bio znatiželjan da je počeo istraživati iz različitih
islamskih oblasti. I stavio je akcenat u svom radu posebno na jednu islamsku oblast. Na islamsku pedagogiju. I onda je počeo pisati djela. Na kraju je završio na univerzitetu Muhammed ibn Saud u Rijadu gdje je radio kao profesor. Ovaj čovjek je 1988. godine dobio nagradu princa Fejsala ili kralja Fejsala, pardon, za doprinos islamu. Zvao se Miqdad Jalđin. Jedan od trojice Turaka koji su dobili ovu nagradu. Pogledaj kako je znatiželja kod ovog djeteta bila razlogom kroz postavljanje pitanja da dođe u velike i visoke stepene nauke. I on se računa, po nekima je utemeljitelj savremene islamske pedagogije. Abdullah Jalđin. Abdullah. Pardon, Miqdad. Miqdad Jalđin. Jalđin. I zato prva stvar vezana za postavljanje pitanja jeste postavljanje pitanja prije. Pardon, etika prije postavljanja pitanja. A prvo u tom smislu ili u ovom poglavlju jeste da čovjek ima lijepu namjeru. To jeste da sa svojim postavljanjem pitanja želi da sazna nešto što nije znao ili da utvrdi da je tačno ono što već zna. Da utvrdi. A nipošto da postavlja pitanje da bi provjerio znanje svog profesora ili da bi pokazao njegovu nestručnost ili da bi ga ljudi ismijali ili spominjali po ružnom zbog eventualnog odgovora. Postavljaš pitanje sa lijepom namjerom, to znači da naučiš, a ne da provjeravaš znanje. A ne da dovodiš čovjeka u nezgodnu situaciju. A ne da mu se dokazuješ. Ako već znaš, nema potrebe da pitaš. Nije lijepa namjera da čovjek postavlja pitanja da bi sebe dokazivao. Zatim da razmisli o formi pitanja tako da će postaviti pitanje jasno, kratko i precizno. Da izabere vrijeme i mjesto za postavljanje pitanja. Ne pita se u svakoj situaciji sve. I pričao mi je jedan od naših daija koji često bude u posjeti ovom mjestu, kada su u pitanju predavanja, kaže, bio sam na jednom sjelu i neko je spomenuo neko šerijatsko pitanje. I onda svako od prisutnih je dao svoje mišljenje. Svako od prisutnih je dao svoje mišljenje. Ja sam, kaže, čutao. Kaže, na kraju, kažu, a ti efendija, šta ti veliš na ovo? Kaže, to vi ste sve ispričali, ne treba ja ništa pričati. Da se izabere vrijeme i mjesto. Mjesto, nekad mu postavi javno pitanje na internetu. Nekad mu postavi javno pitanje koje je lične prirode. Na predavanju. Ako je intimno pitanje, ako je pitanje za koje ne bi trebalo da znaju ostali, nemoj ga spominjati na predavanju, niti poslije predavanja, nego zatraži nekoliko minuta privatnog razgovora da ti se objasni to pitanje. To pitanje može da bude vezano za kvarenje abdesta. Kaže čovjek, ja imam problem sa zadržavanjem abdesta, stalno gubim abdest. Mogu li klanjati? Ili kako ću klanjati? Ili šta da uradim? Ne mora to svako da zna. To se tiče tebe. Jesi li sahibi uzor ili nisi sahibi uzor. Da ljudi ne pričaju poslije, znaš, nemoj njega, on je, ima problema, ima vesvesa.
Da se ne stidi da postavi pitanje za ono što nije jasno. Ne treba se stiditi za ono što nije jasno, ukoliko se naravno u obzir uzmu i ostali dijelovi ove etike prilikom postavljanja pitanja. Prenosi se od Abdulaziza ibn Omera da je rekao: svašta sam naučio, osim onih stvari za koje mi je bilo stid da pitam. Ostario sam, a ne znam ih. Da ne postavlja pitanja tokom predavanja, osim ukoliko to profesor dozvoljava, već da postavi pitanje u vremenu koje je predviđeno za pitanje. Nekad to bude prije predavanja, nekad poslije predavanja, a nekad, kada je interaktivnog tipa predavanje, onda se očekuje da se pita tokom toga, tokom interaktivnog predavanja. I zato kažu, kada je u pitanju izučavanje naročito fikha, šerijatskih propisa, da je proces izučavanja tih propisa težak, gotovo nemoguć bez interaktivnog učenja. Zato što se u tom procesu stalno javljaju potpitanja kod onoga koji sluša, i ako odmah ne postavi to pitanje, on to zaboravi i ne nauči propis. Zatim, etika tokom postavljanja pitanja jeste da pitanje bude razgovjetno, ali bez bilo kakve nadmenosti. Postavljaš pitanje, da se ne osjeća u tom pitanju: aha, evo ja ću ti sada pokazati da ja nešto znam. Ako se osjeća, onaj ko ti odgovara ne mora da ti odgovara. I treba znati da onaj ko mi postavljaš pitanja nije dužan da ti odgovara. I treba znati isto tako da onaj ko ti kaže ne znam, treba da bude veći u tvojim očima, ne manji u tvojim očima. Jer nije normalno da čovjek odgovara na sva pitanja. Kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu: ko odgovara na sva pitanja, on je lud. Lud. I zato su rekli: reći ja ne znam je pola znanja. Ja ne znam je pola znanja. Kažu drugi: a reći ja mislim je pola neznanja. Pa sad ti vidi gdje si u znanju. Ali kod nas svako odgovara, nažalost, haman na sve. Zatim, da kada se odgovara na pitanje, da čovjek s pažnjom sluša onoga ko mu odgovara. Kažem, ovo su neka pravila vezana za normalnu komunikaciju ljudi jednih sa drugima, a kada su u pitanju učeni i oni od kojih učimo, onda je to preče da bude pravilo. Spominjemo ih jer se stalno ponavljaju iste greške kod nas. Treće, etika nakon postavljanja pitanja. Da čovjek kaže nakon odgovorenog pitanja: Allah vas nagradio, ili hvala, i slično tome kad dobije odgovor. Ukoliko mu odgovor nije jasan, da zamoli za dodatno objašnjenje. Pa ako ima vremena da mu odgovori, dodatno odgovori. Ili smatra da ne treba dodatno da mu odgovara, ne odgovara mu dodatno. I zato govorit ćemo o tome da postoji razlika između traženja fetve i postavljanja pitanja kada su pitanje druge nauke. Razlika je u tome što kada se izdaje fetva, kaže se propis. Kakav je propis? Kada čovjeku iscuri krv iz zubnog mesa, kaže, to kvari abdest. Ako prevlada krv u pljuvački, kaže, šta ti je dokaz? Nije dužan da ti odgovori šta ti je dokaz.
Razumiješ ti dokaze? Koliko ti dokaza znaš? Nauči Buhariju, Muslima. Ne znam, 40 nevinih hadisa traži dokaz. Nije dužan da ti odgovori dokaz. I zato kaže, mora odgovoriti sa dokazom. Ne mora odgovoriti sa dokazom. Onaj koji je stručan, kompetentan da izdaje fetve, on ne mora da odgovara sa dokazom. Može, ali ne mora. I zato nemoj reći, on ne zna. Nemoj reći, on ne zna. Jer on možda tebi ne odgovara jer ne zna da li možeš razumjeti to. Zatim, ukoliko dobije odgovor koji je na prvi pogled čudan ili neobičan, da ne prenosi taj odgovor drugima. Ne prenosi ga drugima. Zašto ga ne prenosi? Zato da ne naruši ugled onoga ko podučava drugi. I to je jedna od najvećih stvari kada je u pitanju ede prema učenim. Da ne narušiš ugled učenih. Jer ako ti slušiš ugled desetorice učenih i ostavljaš ugled samo jednog učenog, to znači da ti hoćeš da ljudi ne stiču znanje osim od jednog učenog. S kojim pravom? Ko je tebi dao to pravo? Ili bilo kome drugom? Jel to mogu ljudi da uče samo od jednog čovjeka? Jel to može licem u licem da se uči? Ne može. Najviše desetak, 20 ljudi, koliko imaju u razredima, po 30 ljudi, najviše. Licem u lice. I zato poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, a poslanik je bio. Pomognut od Allaha. Najljepše znanje imao. Nije mogao da poduči sve ashabe svemu. Pa su zato, kao što je došlo u hadisima, kaže, pitali smo Allahov poslaniće učene ljude, pa su nam rekli tako i tako. Koga od učenih ljudi? Pitali su ashabe, radijallahu anhu, koji su bili učeni. Zato je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, govorio, učite Kur'an od četvorice, jer nisu mogli svi da uče Kur'an kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, čovjek želi na neki način da hraneći kod sebe svoje neznanje, napravi barijeru ljudima između njih i učenih i želi da ih uputi na onoga kod kojeg ni on ne uči. Ne uči. Možda čita njegovu knjigu i to je to. I zato Muhammed ibn Sirin govori o ashabima radijallahu ta'ala anhu i o tabiinima, velikim tabiinima, a on je bio jedan od njih, kanu je ta'allamun al-edeb kema je ta'allamun al-ilm. Učili su edeb, etiku, kao što su učili i sticali znanje. Ne može jedno bez drugog. Jer jedno bez drugog rađa više problema nego što bude pozitivno. I zato, draga braćo, u procesu našim ličnom saznavanja čovjek treba sebi da ima svesku u kojoj zapisuje pitanja. Onaj koji je ambiciozan. Svesku. I da sve što mu naiđe kao problem zapiše. Pa da onda definiše to kao problem. Kao pitanje. Pa da onda postavi to u vidu pitanja. Jedne prilike bio sam na predavanju kod šeha Abdul Muhsina Labada u Medini. I došao je neko i našao je na internetu neko pitanje i poslao je to da se pročita šejihu da on na to odgovori. Pa je počeo drugi šejih koji čita kod njega, šejih Abdurrahman Rušajdan, i čita pitanje, stranica i po, A4 formata. Ovaj rekao tamo, rekao je ovaj tako i tako, rekao onaj tako i tako, rekao onaj tako i tako, zbog hadisa tog i tog. Kaže šejih, šta je ispravno? Kaže, Boga mi, ja se ne sjećam svega toga što je spomenuto, ali znam da je propis takav i takav. Ispade sad da je on učeniji od šeha Abdul Muhsina. Nije. Nije on učeniji od šeha Abdul Muhsina.
nego je on naučio bolje od šeha Abdul Musina da koristi internet. A pokazao svoju neučitivost. Jednom su pitali šeha Omera El Mukbila, bio je ovdje u posjeti u Aziji. Pa su ga pitali za stav šeha Ibn Uthejmina po jednom pitanju. Pa je on odgovorio u tri reda, tačno u tri reda. Šehov stav po tom pitanju bio je takav i takav. Iza toga su se javili ljudi koji imaju dosta slobodnog vremena i onda su počeli da pišu romane šta je stav šehov. A ovo je bio šehov učenik, a niko od njih, ovi što su dalje odgovarali, nisu bili učenici šehov. I šta je šeh Omer El Mukbil uradio? Ništa, nije odgovarao na to. On zna šta je šehov stav bio. Ne mora on da se pravda i da sjedi, raspravlja sa ljudima koji zakače se za jedno pitanje i ti bi rekao kakav imam Ahmed i imam Šafija, on je pokupio svo znanje imama Ahmeda i Šafije i ostalih imama. Zato, draga moja braćo, pazimo se kada je u pitanju način postavljanja pitanja, način sjedenja na dersu, način dolaska na ders. Nije to, braćo, zbog daje. Nije to zbog profesora, zbog hafiza, zbog imama. Nije to, Boga mi. To je zbog znanja koje se prenosi. Zbog znanja koje se govori. Ako nećemo da pokažemo da poštujemo znanje na taj način, lijepim ponašanjem, prije predavanja, tokom predavanja, nakon predavanja, prema onome o čemu se govori na predavanju, što onda mi hoćemo od našeg dolaska na predavanja i od našeg slušanja učenih i od naših postavljanja pitanja učenih? Molim Allah Dželšanu da nas učini od onih koji će u ovom segmentu slijediti Kur'an, slijediti Musa alejhi selam i našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je slijedio Musa alejhi selam i njegove ashabe koji su slijedili Kur'an i hadis sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i put pravih istinskih učenjaka, da zaboravimo, odnosno da ne zaboravimo da je ovo dio razumijevanja Kur'ana, i ako bismo rekli da je ovo cijelo predavanje tefsir, komentar na ova dva kur'anska ajeta, nikako ne bismo pogriješili. Samo dva kur'anska ajeta. To da je Musa a.s. došao zbog toga što je rekao da nema niko od njega učeniji, pa ga je Allah ukorio i onda ga u tom kontekstu zbog toga uputio da uči, stiče znanje u drugom mjestu, kod druge osobe. I da je on na tome putu potrošio trud, svoj imetak, da je došao kada je našao Hidra, a.s. i postavio mu na najljepši način sažeto pitanje, mogu li da te slijedim, da naučim dio onoga čemu si ti podučen, pa da kada budemo to slijedili, Allah nam da svoj rahmet, svoju milost, bereket znanja i da znamo i možemo na najljepši način primijeniti to znanje. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ovo je bilo malo van ovog ciklusa kojem smo govorili iz razloga što bilo je dosta pitanja kojih sam se trebao ticati ili doticati vezanih za aktuelne probleme i onda moram ih sažeti malo bolje za sljedeće predavanje. Jer ih je stvarno ima ih dosta. Da ne bi išli paušalno, nego da nastojimo sistematski da doprinesemo rješavanju tog problema, moramo još sjesti da ih onaj sortiramo i kategorišemo i onda da ih obradimo ako Bog da. Allah vas nagradi. Amin.